قسم الناس في الاعتقاد في الأسباب إلى ثلاثة أقسام قسم يعتقد ويجعل ما جعل الله سبحانه وتعالى سبب سببه الله سبحانه جعل لنا أسباب شرعية وأسباب حسية لديه آلم في بطنه أخذ شيء من الدواء وشرب أو شيء من الأعشاب وشرب هذا سبب محسوس ملموس أو أخذ يقرأ على بطنه الفاتح هذا سبب شرعي رقية شرعية هذا يصح إذا القسم الأول صحيح وهو أن يعتقد ويجعل ما جعل الله سبحانه وتعالى سبب سبب والله سبحانه وتعالى جعل لنا أسباب شرعية كالرقية أسباب حسية كالدواء أو كاتيجوريا الله سبحانه وتعالى zemaljske sebebe i druga vrsta sebebe su šarijatske sebebe. Kao na primjer da ako je bolestan, popije tabletu i Allahom spantala dozvolom se izliječi. Ili na drugi način, šarijatskim sebebom, da mu se uči rukija ili da sebi uči rukiju i da se Allahom spantala dozvolom izliječi. Da vjeruje, znači to je vjerovanje ispravno, da vjeruje da ono što je Allah spantala učinio sebebom, da bude sebe. Bađa nas, hadan Allah i ja, jualik ala dajit, ala sejara, ala laulad, asija minha, oni neki od nas da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva uh, okat, kačaju na svoju djecu na kuću na auto neke stvari Ra thaur au uh, asad au hut samak yani glavu bika ili ovna ili glav, ptice ili ribe ili slično tome au na al kadima, ili staru potkovicu au itarat al ili felge guma au ba'd al ili neke stare krpe au ein au kaf ili oko ili ruku au ja اكتب بعض ili zapiše neke zapise au ja te bashiya من البحر او من الحيوانات الميته مثلا ili donese neke stvari iz mora ili od životinja. Zašto stavljaš ove stvari? Ja kul lan Allah subhanahu wa ta'ala ja'alaha asbaba li daf'i. Ja kul hada shirka lan Allah subhanahu wa ta'ala asbaba la wala Govori da zato što spanta učinio ove stvari da štite od uroka. To nije ispravno. To je mali širk jer Allah spanta to nije učinio načinom uh, zaštite. فهذا شرك صار وإذا يعتقد أنها التي تدفع الجن والشياطين والعين فهذا هو الشرك الأكبر džina, النبي صلى الله عليه وسلم كان لديه دار لديه دواب لديه أولاد لم يضع النبي صلى الله عليه وسلم هذه الأشياء فلا نضعها Poslanik صلى الله عليه وسلم i, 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 kuću i djecu i nije to stavljao, pa nećemo mi to raditi. subhanahu wa ta'ala alam. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da sačuva svojom zaštitom, Allah najbolje zna.